Sama ideja zaštite industrijskog i tehničkog nasljeđa i njegovo korišćenja u kulturno-umetničke svrhe u svetu je zaživela već odavno, međutim razvija se i u Srbiji, jer ovakva vrsta nasljeđa predstavlja simbol modernizma i osavremenjavanja jednog grada i jedne sredine, kao i simbol privrednog, društvenog, tehničkog i urbanističkog razvoja jednog mesta. Društvo konzervatora Srbije radi na mapiranju ovakvih objekata kako bi se ona stavila pod zaštitu države. U suštini u Srbiji kao neki primjeri koji se mogu istaći jesu Ciglana u Beogradu, u kojoj je otvoren klub ljubitelja teške industrije i gde se znači prostor i objekti stare Ciglane koriste u svrhe različitih muzičkih dešavanja, performansa, izložbi, predstava i slično. A upravo sličan takav koncept ima i Kineska četvrt u Novom Sadu. To su u suštini objekti nekadašnje fabrike Petar Drapšin. Međutim, i u opštini Stara Pazova postoji jedan takav primjer u kome je nekadašnje skladište za žito, odnosno stari ambar, iskorišćen za organizovanje različitih kulturnih dešavanja. U Starim Banovcima, u magacinu Macura, na takozvanoj adresi Zenit 4, već su održane modne revije kreatorke Dragane Ognjenović, kao i predstava Nikite Milivojevića, a upriličena su i muzička dešavanja. Također, još jedan objekat koji je u prošlosti imao istu namenu kao i magacin Macura, sada ima sasvim drugu svrhu. Nekada je u Staroj Pazovi postojao žitni magacin iz 1830. Danas tu zgradu koristi osnovna škola, slovačka osnovna škola Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. Proteklih godina u procesu mapiranja objekti industrijskog nasljeđa koji su već proglašeni za spomenike kulture su Vajfertova pivara u Pančevu, Klanica u Zrenjaninu i fabrika papira Milana Vape u Beogradu.